Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Slobodan Milosavljević predstavio je novine u agrarnom budžetu kao i mere Ministarstva za podsticaj poljoprivrede proizvodnje u 2008. na tribini koje su prisustvovali poljoprivredni proizvođači, predstavnici preduzeća iz oblasti poljoprivrede i prehrambene industrije. Novine u agrarnom budžetu za ovu godinu su podsticaj za obnovljeno zadrugarstvo od 5 miliona evra po zadruzi, nastavak mera iz prethodne godine kao i podsticaj ratarskoj, voćarskoj, vinogradarskoj i stočarskoj proizvodnji. Kao podsticaj zadrugarstvu i novom udruživanju početkom februara biće raspisan konkurs Novo udruživanje u poljoprivredi gde mogu konkurisati postojeće zadruge za 5 miliona bespovratnih sredstava, a omogućit će proizvođačima kvalitetniju ponudu kao i veću zaradu. Novina će biti i u kreditiranju poljoprivredne proizvodnje. Početak regresiranja kamatnih stopa za poljoprivredu. To radimo u dogovoru sa Narodnom bankom, sa udruženjem banaka, sa praktično svim poslovnim bankama. Mi smo u budžetu obezbedili sredstva u visini od čak 3 milijarde dinara samo za plaćanje razlike između one komercijalne tržišne kamatne stope i one željene ili potrebne i poželjne za poljoprivredu. Ja ne mogu još uvek u ovom trenutku i sada da vam kažem kakav će definitivan dogovor u toku iduće nedelje biti postignut, ali biće ili 2,5 ili 3% kamatna stopa za dugoročne kredite, što je najmanje jedno 6-7% povoljnije u odnosu na tržišne uslove, a negde između 5 i 6% će biti kamatna stopa za kratkoročne kredite. To praktično znači da ćemo već negde od sredine februara krenuti i u svakoj poslovnoj banci će biti moguće pod ovim uslovima dobiti kredite za poljoprivredu i ja očekujem da ćemo po osnovu ove mere u ovoj godini taj iznos sredstava koji će biti plasiran u poljoprivredu najmanje duplirati, možda i celih 3 puta povećati u odnosu na 2007. godinu. Znači ja očekujem negde i do 20 milijardi dinara kreditne podrške samo u tokom 2008. godine za poljoprivredu i poljoprivredno-prehrambenu industriju. Ministar Milosavljević je najavio, pored ostalog, značajne investicije u izgradnju infrastrukture u selima, navodnjavanje, izgradnju i regulisanje vodotokova. Na niskom nivou je i segment osiguranja, tako da će i stopa biti povećana sa 30 na 40%. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Slobodan Milosavljević je tokom posete Valjevu posetio i domaćinstvo Ostojića u Gornjoj Bukovici, zatim se sastao sa poljoprivrednicima i upoznao ih sa novinama u agrarnom budžetu, odgovarao na njihova pitanja i savjetovao im da iskoriste mogućnost kreditiranja i ulažu u proizvodnju. Da pomenem, tiče se razvoja sela, izgradnje svih onih stvari koje su potrebne da bi kvalitet na selu bio bolji, to je i bolji signal mobilne telefonije, i fiksni telefoni, i bolji putevi, i atarski putevi, i škole, i obdaništa, i mi smo za te namene dobili ove godine 450 miliona dinara iz nacionalnog investicionog plana i ja vas pozivam kada izađe konkurs, a to će biti već u februaru mesecu, da konkurišete i da bar nešto od onoga što je vama bitno ovde za život, da li je to asfaltiranje neke ulice ili popravka nekog mosta ili možda postavljanje repetitora za bolji signal mobilne telefonije ili fiksni telefoni, da tražite i da pomognemo da se to obezbedi i da bar malo i onako težak život i rad u poljoprivredi olakšamo. Mere agrarne politike obezbedit će organizovaniju proizvodnju, profitabilnost, rast izvoza poljoprivrednih proizvoda, ali i bolji životni standard kao i afirmaciju mladih za život na selu.